prema srednje. Smanji srednje. Jedan test. Jedan daj pas. Jedan test. Jedan test. Jedan test. Ovo je od nas dvoje. Hvala vam. Ajde, devojki nas da okitite, pa mi se nismo okitili. Ajde. Samo ne se izvinjam na ustan. Aha. Gdje je Bosanac? Ja. Tamo kod
Mogu ja jedno? Ajde. Ova kuća puna sreće. Ajmo. Može. Može tek jedna lepa pesma.